Pregled i komentarisanje dnevne štampe u nastavku. Na početku kratko da vidimo naslovnice. Na svim naslovnim stranama je hapšenje dugogodišnjeg direktora uprave policije Veselina Veljovića. Naslov u vijestima načeti i Mojkovčani. Ostale teme, alarmantna situacija u državnom željezničkom preduzeću. Uprava traži hitnu pomoć vlade. Održavanje pred stečajem. Željeznički saobraćaj ugrožen. Poslanici trošili baš kao da nije iz njihovog džepa. Najveće račune za telefon imali su Nikolić, Nuhođić, Sekulić, Rakočević, Kordić, Radulović, Šehović i Nimambegu. Velikanu dali ulicu i ostavili je raskopan. Ulica Živka Nikolića u Nikšiću, koja je duga manje od 250 metara, nalazi se u centru grada. Od 2018. dalje je neasfaltirana i puna rupa. Prosjak napao muškarca u Podgorici, bilo mu malo 70 centi, pa mu slomio butnu kost. O tome pišu vijesti, da vidimo naslovnicu dana. Dakle, osim hapšenja bivšeg direktora policije, gospodina Veselina Veljovića, oni pišu i o formiranju nove vlade. Tačnije, Milojko Spajić i Ervin Ibrahimović juče se nisu sastali da razgovaraju o vladi, iako je bilo najavljeno odložen sastanak sa PES-om. Bošnjaci neće da ih ponižavaju. Prema podacima Uprave prihoda i carina, za ovu godinu naplata bolja za 280 miliona. U toku je tender za opremanje ordinacija za koje će početi sa radom naredne školske godine na 300 škola, 59 zubarskih ambulanti. O tome piše Dan, da vidimo i neke od naslova u Pobjedi. Izvršna direktorka Centra za građansko obrazovanje ocijenila je da je uključivanje koalicije Zajedno za budućnost Crne Gore u pregovore suprotno stavovima zapadnih država. Uljarević pregovori sa koalicijom Zajedno za budućnost Crne Gore očekivan i Spajić rizikuje da se zamjeri SAD-u i Njemačkoj. Propast policijske akcije po naredbi lidera URE, Abazović Ađić i policijska ekipa terete se za zloupotrebu položaja, prekoračenje, ovlašćenje i mučenje. To su samo neki od naslova u današnjoj štampi, a detaljnije o aktuelnim temama jutro sa Goranom Đurovićem iz Medija Centra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo dakle, hapšenje dugogodišnjeg direktora uprave policije, gospodina Veljovića, na svim naslovnim stranama jutro. Je li vas juče ta vijest iznenadila ili je to bilo očekivano za vas? Pa, zaista me nije iznenadila. Ja moram reći da me iznenađuje što i drugi funkcioneri, on je bankar bio prepoznat više kao funkcioner DPS-a, kao profesionalac, nisu do sada, ili već pod nekim, hajde da kažemo, ozbiljnijom pažnjom pravosudnog sistema u Crnoj Gori. Čini mi se da su mnogi već prema što je javnosti poznato zaslužili da budu predmet nekih istraga koje se možda isprovode, ali javnost nije poznata. Svakako mislim da nije neko iznenađenje, neće biti iznenađenje koliko zbog nekih, makar kad sam u pitanju ja, ukoliko sutra i predsjednik bivših države i predsjednik DPS bude nekim istragama, jer ono što mi možemo da vidimo i pročitamo u Skype prepisci, čuveno je već evo zadnjih mjeseci, je, hajde, treba naći pravu rič, znači ogroman ili obim upliva kriminala, ono što radi institucija, i iz te pozicije stvarno nevjerovatno u kakvom smo mi ambijentu svih ovih godina živjeli u Crnoj Gori. Tek sada, evo, i tri godine nakon promjene vlasti se pokušava pokazati, odnosno javnosti postaje sve jasnije koji je bio obim kriminalizacije društva. To je za mene stvarno jeste dijelom iznenađenje, zato što pokazuje da u ovom sistemu prethodnom, u prethodnih 30 godina ne postoji jedna institucija koja je bila zaista profesionalna, koja je radila svoj posao, pogotovo kada pričamo o pravosudnom sistemu. Dakle, ova cijela priča sa Skype prepiskom ukazuje i na obim korupcije i kriminala u tužilaštvu, sudovima, policiji, dakle svim institucijama koje treba da se bore protiv kriminala. S druge strane, ukazuje na potrebu urgentnu da se zaista preduzmu konkretne ozbiljne inicijative da bi se očistilo i tužilaštvo i policija i sudovi od korumpiranih ljudi, kojih je vjerovatno mnogo.
To opet treba da sprovede tužilački savjet, sudski savjet. U tom tužiločkom savjetu sjede osobe iz tužilaštva koje su vrlo sumnjivog backgrounda, odnosno vrlo sumnjive, makar značajno dijelu javnosti u odnosu na neke njihove prethodne postupke i procese koje su vodile. Sudski savjet još uvijek potpuno kontrolisan od strane DPS-a, koji je očigledno sa svojim funkcionerima vrlo ozbiljno učestvovao u različitim inicijativama i radnjama koje se danas mogu makar tumačiti kao zaštite nekih poslova koji su iz sfere kriminala. Što će pokazati ova izjava, ovaj slučaj kad je u pitanju Veljović, ali svakako je činjenica da organizovani kriminal u Crnoj Gori ne mogu da postoji bez političke zaštite i zaštite u institucije. Tako da, evo, vidit ćemo, nije mogao da postoji, naravno, ni bez znanja prvog čovjeka doskoro u Crnoj Gori, a to je Milo Đukanović. Dakle, njemu su savjetnici, evo, gospodin Veljović i gospodin Stijepović. Osobe danas je Veljović, Stijepović je već u procesu koji nikako da se slavši do kraja, ako postoji snimak koji dokazuje da je čovjek uzimao pare da je učestvovao u koruptivnim radnjama. Dakle, savjetnici predsjednika Đukanovića, oni koji su sjedili s njim u kabinetu, su ljudi koji su očigledno imali dodir sa kriminalnim radnjama. Međutim, predsjednik Đukanović, koji se do sada nije oglasio ovog hapšenja, je vjerojatno morao da ima informacije prosto vezano za ljude sa kojima radi, jer je dobio informacije od AMB-a i od drugih struktura ili u državi, morao da ima ili podatke o tome sa kim radi, sarađuje. Međutim, on je te ljude držao do posljednjih dana u svom kabinetu. Vidjet ćemo šta će istraga pokazati. Da, mislite li da će ovo biti još jedan proces bez epiloga ili da ćemo moći da... To upravo zavisi od sudova. Dakle, od tužilaštva, naravno, ali od suda sada. Ono što je suštinski sad problematična situacija je da li će sudovi koji, kažem, i dalje su pod kontrolom DPS-a, njihovih ljudi koji su dobijali stanove, koji su kroz različite poslove na ovaj ili onaj način korupirani. Dakle, da li će takvi sudovi ove postupke koje je započeo tužilaštvo dovesti do kraja? Dakle, da li će isporučiti pravdu? Ja se plašim da neće. I umjesto da političke partije koje danas odgovaraju oko buduće vlade pričaju o načinu kako da riše ova pitanja, oni pričaju o nekim onako dosta, rekao bih, onako površnim principima koji treba da... na kojima treba počiva buduća saradnja. Ja shvatam da su principi važni, da to mora da se dogovori, ali mora da se valjda dogovori i suština. Dakle, šta će ta nova neka većina u parlamentu da uradi da bi se očistili sudovi, očistilo tužilaštvo, policija, ali i inspekcijski organi. Dakle, nisu ni oni manje važni, jer inspekcijski organi u Crnoj Gori do sada nisu funkcionisali onako kako treba, dakle, koji su nadležnosti ministarstava, jer i oni mogu da pomognu prosto da se posao, da čitav sistem profunkcioniše, prodiše, jer je naravno nezamislivo da su se različite zloupotrebe mogle desiti u Crnoj Gori bez saučešnjstva i inspekcijskih organa. Dakle, jedna onako široko rasprostranjena korupcija koja neće biti lako pobiđena i iskorijenjena u Crnoj Gori, a o tome se, nažalost, u ovom procesu formiranja nove vlade, ja ne čujem prosto dijalog o ovim pitanjima, jer bi to valjda moralo da bude negdje kroz prioritete programske, utvrđeno, dogovoreno od strane ili političkih aktera koji će formirati novu vladu, da bi se očigledno čudo u kome smo živjeli 30 godina, na kojima se pisalo, govorilo i tako dalje. Podnosili su se krivične prijeve, znači, protiv gospodina Veljovića često, ali evo, vidit ćemo da li će se neki drugi slučaj... Sad dobijamo ove podatke od Europola. Jeste, dakle, da nije bilo Europola, očigledno da se mnogi slučajevi ne bi pokrenuli, i ne mnogi, nego svi. Budem precizan, ali što je problem što se, recimo, oni poznati javnosti slučajevi kao što je kupovina kampa na Zlatici iz perioda gospodina Veljovića,
oni su zaboravljeni. Dakle, tu imate čistu koruptivnu radnju koju treba dokazati prilično jednostavno od strane uprave policije, odnosno sektora za privredni kriminal, jer je zaista vrlo teško posumnjati u ispravnost postupka koji podrazumije da država proda nešto za 4 miliona, onda ga kupi za 8 miliona. Dakle, to je slučaj u kojem je participirao gospodin Veljović, međutim o tome se ne priča. Dakle, ima mnogo slučajeva koji su još uvijek u fiokama, koji se nisu otvorili. Treba pričati o tome koji su to problemi u tužilaštvu. Tog dijaloga nema, uključujući specijalno državno tužilaštvo, jer naravno da nedostaju i kadrovski, i prostorni, i tako dalje, tehnički kapaciteti, ali nažalost, dakle, ne vidim na političkoj sceni šta to treba da se desi, dakle, da se zaista priča ozbiljno o tome šta gospodinu Novoviću i njegovom timu treba da bi, a prije svega, vjerujem da to su zakonska rješenja, da mu se omogući da očisti dio svoje kuće, jer u tužilaštu, pa i ako hoćete u specijalnom državnom tužilaštu, on ne može da radi sa svim ljudima koji se tamo vode na spisku da su specijalni tužioci. Dakle, ako to sve zna politika, odnosno političke partije, one koje žele, navodno žele neke promjene, one bi morali o tome da razgovaraju, a ne samo o broju mandata od ministarstava i tako dalje. Ja se nadam da će to biti u sljedećoj fazi tih pregovora ili tema i da ćemo mi vrlo brzo imati jasnu sliku o tome kako gospodin Spajić, kao budući predsjednik vlade i ostali politički akteri vide razrešenje ove situacije. Dakle, kako će rješiti problem i u tužilaštvu i u sudovima i u policiji, naravno, iako postoji naravno u drugim organima. Moj utisak je nekako da se nakon svih ovih tema koje su otvorene nakon izbora, dakle, da se više vodi računa da se stvori neka prevlast u institucijama, među kojima je najinteresantniji svakako bezbjedonosni sektor. Mislim da je to osnovni razlog zašto se URA isključila iz procesa pregovora, a pregovara se istovremeno sa Milanom Kneževićem i Andrijom Mandićem, da podsjetimo javnost. Dakle, i ta struktura politička je uz zloupotrebu institucije, odnosno Državne izborne komisije, eliminisala Spajića iz predsjedničke trke, ili tako, trke za predsjednika Crne Gore. Dakle, uz jasno kršenje zakona, međutim, to nije prepreka da se pregovara s ovom političkom grupacijom, dok se sa URA-om ne pregovara, URA će otići u opoziciju, što je dobro. Kako komentarišete do sadašnje reakcije partija koje pregovaraju? Imamo, evo, jutros i da nije održan taj sastanak ni sa bošnjačkom strankom. Bošnjaci neće da ih ponižavaju. Na drugoj strani, evo, i sami kažete, pregovara se sa koalicijom za budućnost Crne Gore. Koga vi uopšte sada očekujete u toj vladi? Isto, ne znam odgovor na to pitanje, ali ono što je sigurno da ne očekujem nije DPS ni URA. Dakle, to je sigurno, ali ne znam koje, dakle, ja nemam naravno detalje o čemu se sve pregovara, ali mislim da kažem, strašno interesantno pitanje ko će vršiti uticaj na AMB, na policiju, a da se u tom procesu prosto i bošnjačka stranka, vjerovatno i Pokret Evropa sad, ali i drugi da su zainteresovani, da imaju neku ulogu u tom procesu. E sad, vidjet ćemo šta će gospodin Spajić u nekom narednom periodu uspjeti da ispregovara. Očekujem da se ipak privede proces kraju i da u doglednom periodu imamo što je bilo jako dobro ili novu vladu i da ona počne da radi. Na čemu će raditi, vidjet ćemo. Ministar Filip Pađić je sinoć, gostujući u našim vijestima u 6:30, kazao da je borba protiv mafije izazvala reakciju onih koji štite kriminalne strukture i on je rekao sinoć da je pripreman ubistvo funkcionera iz sektora bezbjednosti. Očekujemo informacije od gospodina Čića da ih saopšti javnosti. Ono što ja primjećujem svakako da je u zadnjem periodu zaista pojačana buka koju prave mediji koji kontroliše DPS protiv svih akcija koje dolaze iz vlade pa iz sektora bezbjednosti. Očigledno da se pojačava strah kod onih koji su dio kriminalnih struktura u Crnoj Gori.
Hvala mnogo, gospodine Đuroviću. Ovo su glavne teme za jutro. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu.